Pozicione borbe nastavljaju se kod Kremenaje, gde je Ukrajina smanjila broj kontranapada. Posle nedavnog zauzimanja uporišta u šumarstvu serbijanskih i šumskih plantaža na Torskoj ivici, situacija u pravcu Krasnolimana se stabilizovala. Neprijatelj je pokušao da izbaci naše trupe sa okupiranih linija, ali svi njegovi pokušaji su bili neuspešni, navodi se u saopštenju Ministarstva odbrane Ruske federacije. Sa pogoršanjem vremenskih uslova, u Donbasu je recimo pao sneg, a ponegde ima i mećave, neprijateljska artiljerija je počela da deluje ređe. Na ivici Toru u defanzivi su nemotivisana 60. i 63. brigada oružanih snaga Ukrajine. 24. brigada je pokušala da napadne, ali bezuspešno. Neprijatelj se povukao pod našom vatrom, objavilo je Rusko ministarstvo odbrane. U Šumariji, srbijanski nekoliko dana, 12. specijalna jedinica Azov nije uspela da povrati pozicije koje je izgubila 67. brigada. Kao rezultat toga, neprijateljska aktivnost u ovoj oblasti je smanjena, iako izviđačke grupe nastavljaju sa radom, kažu u ruskoj armiji. Uprkos lošem vremenu, ruski bombarderi nastavljaju da deluju gađajući ciljeve iza neprijateljskih linija.